Građanima će naredne sedmice u Domu zdravlja Bijeljina za imunizaciju prvom i booster dozom biti dostupne vakcine protiv virusa korona Sinopharm, Pfizer i Sputnik V, najavljeno iz ove zdravstvene ustanove. U ponedjeljak 31. januara planirana je vakcinacija prvom dozom vakcine Sinopharm od 7.30 do 14.30 časova, a u istom periodu dva dana kasnije, u srijedu 2. februara, vakcine Pfizer. Prva doza vakcine Sputnik V biće dostupna u petak 4. februara od 7.30 do 11 časova. Danas je u gradskoj upravi održan okrugli sto na temu pronatalitetne populacione politike, na kojem su učestvovali gradonačelnik Ljubiša Petrović, predstavnici gradske uprave, članovi radne grupe za izradu dokumenata pronatalitetne populacione politike i predstavnici Centra za socijalni rad, odnosno Fonda dječje zaštite. Profesor porodičnog prava Dimitrije Ćeranić kao član radne grupe istakao je da je cilj izrade dokumenata smanjenje broja stanovnika u lokalnoj zajednici. On je naveo da je radna grupa sačinila analizu stanja demografskog razvoja grada i prijedlog mjera pronatalitetne politike koje je uputila gradonačelniku. Sva istraživanja koja su sprovedena i u vezi sa ovim dokumentima koji su danas pred gradonačelnikom govore, a i sva ranija istraživanja iz oblasti demografije govore da je jedan osnovni razlog zašto se djeca ne rađaju. A to je nesigurnost. Djeca se rađaju kada postoji sigurnost u bolje sutra, kada postoji nada da će sa svakim danom biti bolje. Onog trenutka kada nada za boljim sutra prestane, tada djeca prestaju da se rađaju. To je odgovor svih ispitanika u anketama koje je sprovodila ova radna grupa i koje su na kraju krajeva sprovodili svi demografi svijeta. Sigurnost u bolje sutra, to je osnovni light motiv. To je ono što pokreće rađanje djece. Na nama je svima da obezbijedimo institucionalan okvir da svakim danom u svakom pogledu nam bude sve bolje. Tada će djeca da se rađaju. Ovakav jedan dokument će biti prezentovan, naravno kada ga budemo držali u štampanom, odnosno izdanju, će sigurno služiti na čast i ponos svakog građanina i ekspertskog tima, ljudi koji su ispred relevantnih institucija radili i dali svoj doprinos da on dobije ovakav izgled kakav i ima. Naravno da u što skorijem periodu kada se štampanje takvog dokumenta završi, da će javnost jako brzo biti upoznata koja je to mjera, odnosno mjere koje će biti i upotrebljene, odnosno stavljene u skupštinsku proceduru i šta će se finansirati iz budžetske pozicije mjere pronatalitetne politike koja iznosi 170.000 konvertibilnih maraka. Gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović rekao je da je Bijeljina jedina lokalna zajednica koja ima završen dokument o mjerama pronatalitetne politike, te da će pomenuti dokument služiti kao prekretnica kako bi se smanjio odliv stanovništva i povećao natalitet. U Bijeljini su danas dodijeljene autosjedalice za bebe rođene 2. januara. Cilj ove aktivnosti Agencije za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske jeste da populariše vezivanje sjedalice i omogući bezbjedan prevoz najmlađih učesnika u saobraćaju. Autosjedalice su dobile 4 bebe rođene u Bijeljini i jedno u Zvorniku. Direktor Agencije za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske Novica Krunić rekao je da su sjedalice dodijeljene povodom Nove godine i Dana bezbjednosti djece u saobraćaju. Cilj je povećanje bezbjednosti najmlađih učesnika u saobraćaju. Sjedalice koje su danas dodijeljene su univerzalne i koriste se za djecu uzrasta od novorođenčeta do 36 mjeseci. Mogu da se rotiraju, izjavio je Krunić novinarima. U gradovima u Bosni i Hercegovini ima svakakvih ulica, pa i onih koje nose imena po istaknutim ustašama iz doba NDH, nacističkim ideolozima, četničkim vojvodama ili mitskim junacima iz narodnih pjesama, ali za žene koje su dale ogroman doprinos napretku svoje zajednice nema mjesta na pločicama sa nazivima ulica i trgova. One su skrajnute i zaboravljene. Ovu očiglednu nepravdu uočile su aktivistkinje iz 14 organizacija okupljenih oko inicijative Mir sa ženskim licem, pa su krenule u akciju. U njihovom istraživanju, kojim je obuhvaćeno 12 gradova i opština u Bosni i Hercegovini, ustanovljeno je da je u ovim lokalnim zajednicama po ženama nazvano manje od 3% ulica.
Tokom dana ostaje promjenljivo do pretežno oblačno, ali suvo u svim krajevima, na jugu uglavnom sunčano. Dnevna temperatura malo niža nego u petak, a u noći na nedjelju uz priticanje toplijeg vazduha izostaće mraz u mnogim predjelima osim centralnog planinskog pojasa. Minimalna temperatura vazduha od minus 4 do 2 u višim predjelima od minus 9. Maksimalna temperatura vazduha od 1 do 5 na sjeveru i jugu do 7, a u višim predjelima od minus 1 stepen Celzijusov.